Dobro večer, ovo su Umbenice vijesti. Usvojen godišnji plan odbrane od poplava. 1,2 miliona subvencije Fondu zdravstvenog osiguranja. Stiže 16 novih nastavnika, otkaz je onima koji nisu izvršili potrebno doškolovanje. Sistem fiskalizacije u distriktu tek od 2016. Čović dogovorena je vlada Federacije BiH. Dva policajca ranjena na protestima u Fergusonu. PSG je prošao nakon produžetaka, Bayern razbio Ukrajince. Vlada Brčko distrikta danas je usvojila godišnji operativni plan odbrane od poplava u 2015. godini, a u skladu sa Zakonom o vodama koji se primjenjuje u Brčko distriktu. Poučeni iskustvima iz prethodne godine, nadležni su pristupili izradi plana odbrane od poplava koji bi bio efikasan i odgovarao potrebama Brčko distrikta, eliminišući sve nedostatke koji su uočeni tokom nekih prošlih elementarnih nepogoda. Da se pokuša sistemske neke stvari riješiti. U odnosu na dosadašnje operativne planove, kao prvo precizirali smo sastav štaba za odbranu od poplava. Precizirali smo nadležnosti organa, tako i je u ovaj plan ugrađene obaveze i odjeljenja za poljoprivredu i štaba civilne zaštite i odjeljenja za javnu sigurnost i javnog preduzeća Putevi. Napravljena je razlika između redovne i vanredne odbrane od poplava, te su i tu precizirane nadležnosti svih institucija, preduzeća i ustanova. U slučaju proglašenja elementarne nepogode odbrane od poplave, da su tu obavezne i imaju određenu ulogu sva javna preduzeća, javne ustanove. Znamo već u prošlogodišnjoj katastrofalnim poplavama određenu ulogu su imali i zdravstvene ustanove, javno preduzeće, komunalno i svi drugi. Sistemski sve nije do kraja riješeno jer se još uvijek čeka na donošenje zakona o zaštiti i spašavanju, kaže Pašalić. Koji jedini može propisati i sankcije u slučaju da pojedinci, pravna i druga lica institucija ne postupaju onako kako je to predviđeno. Iz resornog odjeljenja je stigla informacija da ovaj zakon treba biti usvojen do sredine ove godine. Podršku vlade danas je dobila i odluka o dodjeli subvencija Fondu zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta kako bi bile ispunjene zakonske obaveze do 31.3. ove godine, do kada traje odluka o privremenom finansiranju. Odluka je teška, 1,2 miliona maraka. Tu se radi o zakonskoj obavezi vlade, odnosno doprinosima za zdravstveno osiguranje za koje vlada inače plaća doprinose. Tu su doprinosi za lica koja se nalaze na Zavodu za zapošljavanje, lica koja su obuhvaćena socijalnim programom i lica starija od 65 godina života. Ukupno za dva mjeseca izdvojeno je 1.227.764,50 konvertibilnih maraka. Naravno, po usvajanju budžeta bit će usvojena dopuna programa i time će biti uplaćen i ostatak doprinosa kao i do sada u mjesečnim, ravnomjernim mjesečnim ratama. Brčanska vlada podržala je danas prijedlog šefa odjeljenja za obrazovanje o angažovanju 16 lica po ugovoru o djelu, a kao zamjenu za uposlenike koji unatoč produžavanju roka koji se protegao na 8 godina nisu izvršili potrebno doškolovanje kako bi odgovorili potrebama radnog mjesta na kome su bili. Rok za njihovo doškolovanje ističe 24. aprila 2015. Neki od njih već su sporazumno potpisali prekid radnog odnosa, dok ostalima on prestaje po sili zakona. Da ne bi odjeljenje obrazovanje ušlo u problem, kad kažem u problem pitanje kontinuiteta nastave, onda je odjeljenje za obrazovanje predložilo danas vladi koja je usvojila zaključak da se angažuje 13 novih nastavnika na ovim upražnjenim pozicijama koji su nastavnici po sili zakona prekinuli radni odnos. 16, ne 13 nego 16. I on će biti angažovan naravno u skladu sa odlukom o privremenom finansiranju odjeljenja institucija i naravno ukoliko se usvoji budžet onda će im biti produžen do kraja školske godine do 26.2015. godine.
Evidentiranje prihoda poreskih obveznika trenutno se vrši putem registra kasa. Sistem bi trebao biti zamijenjen instalisanjem fiskalnih kasa, ali tek početkom 2016. godine. Razlog tome jeste što je prethodno neophodno uraditi niz predradnji. Valja kazati da su fiskalne kase odavno uvedene u entitetima. Direkcija za financije predložila je usvajanje zakona o fiskalnim kasama koji bi trebao biti, po riječima prvog čovjeka Brčanske direkcije, na snazi tek od 1.1.2016. godine. Razlog dugog čekanja su ogromne predradnje koje treba prethodno ispuniti. Prvo se zakon mora donijeti, onda se mora informatički uvezati porezna uprava i svi porezni obveznici kako bi sistem funkcionirao. Fiskalne kase su na snazi, zakon o fiskalnim kasama je na snazi u oba entiteta. Mi ga želimo instalirati u Brčko distriktu iz ovog razloga koji se rekao, dakle, smanjenje te sive ekonomije i obaveza Brčko distrikta kao dijela Bosne i Hercegovine vezano za pridruživanje prema Evropskoj uniji i na osnovu nekih stavova Međunarodnog monetarnog fonda je, evo, i to da se u Brčkom instaliraju fiskalne kase. Lučić je formirao radnu grupu koja je izradila okvir zakona o fiskalnim kasama. Smjernice su napravljene. Sljedeći korak jeste dostaviti zakon vladi, a potom i skupštini na konačno usvajanje. Postavlja se pitanje kada će dokument pristići na navedene adrese. Moralo bi se desiti, recimo, do polovine ove godine najkasnije kako bi morali instalirati ovo o čemu sam govorio. Tehničke pretpostavke za provođenje istoga. Direkcija za financije predložila još 4 zakona koji bi zaokružili, dakle, kvalitetnije upravljanje financijama u Brčko distriktu, to je prevashodno zakon o budžetu Brčko distrikta, novi zakon koji pretpostavlja uspostavu interne revizije u institucijama i odjelima Brčko distrikta. To je isto potreba koja ima veze sa pridruživanjem Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. U ovaj paket ulazi i zakon o platnim transakcijama, zakon o deviznom poslovanju i zakon o računovodstvu i reviziji. Kada je u pitanju ostvarenje poreznih prihoda u Brčko distriktu, Lučić tvrdi da sistem dosta dobro upravlja. Lider HDZ-a BiH Dragan Čović potvrdio je da je sa SDA i DF-om dogovorena raspodjela pozicija u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. U najkraćem, to je na tragu dogovora od par dana koji je malo prije potvrđen kroz naše razgovore, s tim da su ovi zadnji bili telefonski i sa jednim i sa drugim partnerom. U konačnici dogovorili smo se da smatramo da je dogovor napravljen i da se može ići u pripremu imena kandidata prema predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine kako bi već u ponedjeljak mogli sazvati sjednicu zastupničkog doma i imenovati vladu Federacije Bosne i Hercegovine, kazao je Čović. HDZ BiH je dobio 6 pozicija, a DF i SDA po 5 ministarstava u novom sazivu vlade Federacije. Sporno 6. ministarstvo je Ministarstvo financija i na ovu poziciju će biti imenovan HDZ-ov kandidat usaglašen sa DF-om i SDA. Još vijesti iz naše zemlje. Predsjednica Parlamentarne skupštine Vijeća Europe Ann Brasser izrazila je danas u Sarajevu nakon susreta sa članovima kolegije oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine optimizam kada je u pitanju napredak Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, jer su svi politički lideri opredjeljeni za evropski put Bosne i Hercegovine, ali da je za početak potrebno da Bosna i Hercegovina počne provoditi izjavu o evropskoj opredjeljenosti. Ona je izrazila nadu da će uskoro biti uspostavljena vlast i dodala da našoj zemlji predstoji borba protiv korupcije te rad na izmjenama izbornog zakonodavstva i ustava. Ona je pozvala Bosnu i Hercegovinu da iskoristi kapacitete Vijeća Europe na rješavanju zadataka koji stoje na putu ka Evropskoj uniji i najavila svoju novu posjetu za maj, kada će Bosna i Hercegovina preuzeti predsjedavanje Komitetom ministara Vijeća Europe. Odluka tužilaštva Bosne i Hercegovine o neprovođenju istrage protiv Šefika Džaferovića, predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, za navodne ratne zločine, za Džaferovića je očekivana. Tužilaštvo je odbacilo sve optužbe u vezi sa slučajem protiv Džaferovića, u kojem se nekadašnji načelnik Centra službe sigurnosti u Zenici teretio za navodne zločine počinjene u ratnom periodu na području Vozuće. Prijavu protiv njega podnio je bivši potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Mirsad Kebo, prilažući obimnu dokumentaciju zbog čega i klub poslanika SNSD-a u predstavničkom domu tražio smjenu Džaferovića sa pozicije predsjedavajućeg, odbijajući da prisustuju sjednicama tog doma. Džaferović je pozvao tužilaštvo Bosne i Hercegovine da se protiv Kebe provede krivični postupak zbog lažnog prijavljivanja, te je najavio da će iskoristiti sav raspoloživi pravni instrumentarij da zaštiti sebe i svoju ličnost.
Izabrani zvaničnici Bosne i Hercegovine moraju konačno formirati vlasti na državnom i na nivou Federacije Bosne i Hercegovine i sve BH vlasti moraju prihvatiti neophodnost ekonomskih reformi i potom pokazati hrabrost i neophodnu viziju za provedbu reformi koje će poboljšati život građana Bosne i Hercegovine. Kazala je to danas u Sarajevu ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack. Ambasadorica istaknula da BH građani i poslovni ljudi daju velike količine teško zarađenog novca vlastima kroz poreze, a za uzvrat dobijaju neadekvatne i neprihvatljive socijalne usluge. Iznad svega, BH političari moraju prestati ometati hrabre, nekorumpirane investitore koji su već ovdje. Najbolji način da se poveća investicije je da investitori koji već rade ovdje obavijeste centrale svojih kompanija i druge poslovne ljude u pozitivnom iskustvu i mogućnostima u Bosni i Hercegovini. To se ne dešava, prečesto se dešava suprotno i investitori šalju izvještaje o visokoj stopi korupcije i političkog uplitanja sa kojim se suočavaju, kazala je Cormack. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine izjasnila se na sjednici u Sarajevu o prijedlogu zakona o izmjenama zakona o pripadnosti javnih prihoda, kojim je predviđeno ukidanje dodatnih koeficijenata za Posavski, Bosansko-Podrinski, Sarajevski i Kanton 10. Vlada je ocijenila da ukidanje dodatnih koeficijenata za ove kantone bez razmatranja posljedica na fiskalni kapacitet svih korisnika ovih prihoda, te provedenih detaljnih analiza kao podloge za izradu novog zakona, u ovom momentu nije prihvatljivo. Prijedlog ovog zakona u parlamentarnu proceduru su uputili poslanici u predstavničkom domu i delegati u Domu naroda federalnog parlamenta. Članovi vlade Srbije, predvođeni premijerom Aleksandrom Vučićem, jutros odali poštu i položili vijenac na spomen ploču u dvorištu zgrade vlade Srbije, gdje je 12. marta 2003. godine ubijen Zoran Đinđić, tadašnji premijer Srbije i lider Demokratske stranke. Počast Đinđiću odali su i ministri Ivica Dačić, Nebojša Stefanović, Bratislav Gašić, Rasim Ljajić, Kori Udovički i Srđan Verbić. Zoran Đinđić je pogođen hicem u grudi u dvorištu zgrade srbijanske vlade na današnji dan. Za ubistvo Đinđića pravosnažno je na više decenijske kazne zatvora osuđeno više pripadnika Zemunskog klana i Crvenih beretki, na čelu sa Zvezdanom Jovanovićem kao neposrednim izvršiocem i Miloradom Ulemekom Legijom. Đinđića historija bilježi kao prvog demokratski izabranog predsjednika vlade Srbije, koji je nakon što je imenovan na ovu funkciju 2000. godine pokrenuo niz korjenitih ekonomskih, socijalnih i političkih reformi. Iako postoje indicije, politička pozadina atentata nikada nije otkrivena. Pratite BDC vijesti. U nastavku donosimo. Optuženi za grubo nasilje nad zaštitarem priznali krivicu. Predstavljan roman Olga, autorice Jadranke Sonje Lakičević. U subotu prvenstvo u krosu. Oki Brčko organizovao revijalni turnir u sjedećoj odbojci. Tri lica od ranije poznata organima lokalnog pravosuđa osuđene su na 11 mjeseci zatvora za nasilničko ponašanje koje su u julu prošle godine izvršili nad zaštitarem jednog brčanskog lokala u ulici Bulevar Mira. Na osnovu sporazuma o priznanju krivice zaključenim tokom postupka o optuženja koje je krajem prošle godine pokrenulo tužilaštvo Brčko distrikta, dvojici Brčaka, Ristić Goran u starom 22 godine i Mendez Leon u starom 47 godina, izrečene su zatvorske kazne u trajanju od po 3 mjeseca. Trećem licu, optuženom zbog ovog događaja, obilježenom grubim nasiljem, tjelesnim povređivanjem i znatnim remećenjem javnog reda i mira, Maksimović Marku, starom 25 godina, izrečena je kazna zatvora u trajanju od 5 mjeseci. Ciklus kulturnih manifestacija povodom obilježavanja 15. godišnjice Brčko distrikta nastavljen je promocijom knjige Olga, brčanske autorice Jadranke Sonje Lakičević. Olga je naziv kratkog biografskog romana posvećenog Olgi Lakičević, bivšoj brčanskoj radio spikerki i uspješnoj pozorišnoj glumici, majci same autorice. Jadranka Sonja Lakičević osim proze piše i poeziju, a Olga je njena prva objavljena knjiga. Ovaj kratki roman koji je napisala njezina ćerka, Jadranka Sonja Lakičević, govori o životu o njene majke i to u onom periodu kad je postala samohrana majka, kad je morala da se žrtvuje da bude i majka i glumica. To je jedna fina priča, suptilna i po meni zaista vrijedna pažnja. Autorica ovog romana ističe da je dugo razmišljala da li uopće objaviti ovu knjigu. Ona navodi da je roman napisala po priči i sjećanju, mada je neke detalje izostavila jer ih se i sama nije sjećala ili ih nije znala. Ovo moje je sve
istina i živa iz duše, iz srca, e to je teško napisati. Lako je meni sad u nekom drugom. Ali o našem porodičnom, porodična tajna, malte ne, nije tajna, ali eto. Svoj život autorica opisuje kao težak, a odnos sa majkom kompleksan. Ona naglašava da se nakon objave romana ne osjeća ništa bolje, ali da joj je drago što će svojim potomcima ostaviti barem nešto iza sebe. Dva policijska službenika ranjena su jutros u Fergusonu i to nakon što su demonstracije koje su počele kao slavlje zbog ostavke šefa policije u ovom gradu postale nasilne, pa je čak došlo i do pucnjave. Naime, ranjeni policajci su pripadali odjeljenju policije iz St. Louisa. Njihov zadatak je bio da demonstracije drže pod kontrolom. Inače, demonstranti su izašli na ulicu kako bi proslavili ostavku šefa policije u ovom mjestu, Thomasa Jacksona. Nakon napada najmanje dvije osobe su uhapšene. Obnovljeni protesti koji su bili zamrli u posljednjih nekoliko sedmica pokazuju da je Ferguson i dalje bure baruta i pored niza ostavki koje su date u posljednje vrijeme, a nakon što je nadležno ministarstvo podnijelo izvještaj o kompromitirajućoj taktici gradske policije prema Afroamerikancima. Još nekoliko svjetskih aktuelnosti. Moguće da je oko 25 ljudi još zatrpano pod ruševinama trgovačkog centra u ruskom gradu Kazanu, a nakon što ga je zahvatio požar, navela je novinska agencija Interfax, riječi čelnika regionalnog ministarstva za vanredne situacije. Trgovački centar u srijedu je zahvatila vatra izazivajući požar, u kome je poginulo 5 ljudi dok je 55 osoba povrijeđeno, navodi Interfax. Ukupno 650 posjetilaca trgovačkog centra je spašeno, prenosi Reuters. Sukobi u Tikritu između iračke vojske i šiitske milicije s jedne i pripadnika Islamske države s druge strane i dalje traju, dok gradom odjekuju artiljerijska i snajperska vatra. Vojska i milicija ušle su juče sa sjevera i juga prvi put u rodni grad bivšeg iračkog lidera Sadama Huseina, najsnažnije uporište Islamske države u Iraku. Ofanziva, kako je naveo Associated Press, predstavlja ključni korak u potiskivanju ekstremističke grupe koja kontroliše četvrtinu teritorije Iraka, polovinu teritorije Sirije, kao i dio Libije. AP navodi, pozivajući se na komandanta operacije, da danas treba da počne druga faza napada, u okviru koje vojska treba da uđe u centar grada. Najmanje 42 osobe su poginula, 20 teže povrijeđeno u sudaru autobusa i kamiona u centralnoj Tanzaniji, saopštili su zvaničnici. U saopštenju se navodi da se pretrpani autobus kretao između gradova Mbeya i Dar es Salama. Kada je na njega naletio kamion iz suprotnog pravca, javila je agencija AFP. Strahuje se da će broj poginulih biti veći, pošto su mnogi teško povrijeđeni. Kćerka ubijenog ruskog opozicionog političara Borisa Nemcova izjavila je da je Vladimir Putin politički odgovoran za smrt njenog oca. U intervjuu u Italiji za BBC Žana Nemcova izjavila je da je njen otac bio kritičar Putina, da se borio protiv njega, a ne protiv bilo koga drugog, te da krivi ruskog predsjednika za njegovu smrt, prenosi agencija AP. Nakon njegove smrti opozicija je obezglavljena i svi su uplašeni, ocijenila je Nemcova. Ubistvo Borisa Nemcova, u koga je krajem februara pucano u neposrednoj blizini Kremlja, razbjesnilo je opoziciju koja smatra Putina odgovornim za njegovu smrt. Pet osoba je uhapšeno, od kojih su dvojica optužena za ubijstvo, iako prijatelji Nemcova strahuju da naručilac ubijstva nikada neće biti pronađen. U italijanskom gradiću Capracotti palo je rekordnih 256 cm snijega, što je najveća količina snijega ikada izmjerena. Snijeg je zatrpao gradić koji se nalazi na 1421 metru nadmorske visine, a ljudi se po ulicama kreću iskopanim tunelima. Meteoweb navodi da su stanovnici jutros iz kuća izlazili kroz prozore jer su sva vrata bila zatrpana. Nedavno je u susjednom mjestu Pesco Constanci palo 240 cm snijega. Još tada je srušen rekord iz 1921. godine, kada je u Silver Lake u američkoj saveznoj državi Colorado u noći između 20. i 21. aprila palo 193 cm snijega. U sklopu obilježavanja 15. godine od utemeljenja Brčko distrikta, danas je organizacija atletskog kluba Cross Brčko upriličena promocija atletike. Promocija atletike u organizaciji atletskog kluba Cross po prvi puta čini dio manifestacije koja se organizuje u sklopu godišnjice distrikta. Članovi kluba Cross u dvodnevnoj aktivnosti će upoznati osnovce iz prve i druge osnovne škole o uspješnim sportistima kao i o samoj atletici, te će se pripremati za takmičenje u prvenstvu koje je najavljeno za subotu.
prikazati sve atletičare koji su zaslužni u prethodnu godinu, koji su radili i jako napredovali. Imamo jako dobrih rezultata što se tiče atletskog kluba Kros i jako talentovane djece gdje će nastupiti u ovoj godini i evo za dva dana, tri imaju i takmičenje ovdje u Brčkom Kros isto takmičenje, tako da ćemo i tu pokazati veoma dobre rezultate. Atletika je značajan sport i, kako kažu članovi, trude se dostići nekadašnji visok nivo zastupljenosti ove grane sporta. Polako se širimo, u stvari vraćamo atletiku na svoje mjesto gdje je potrebno. Atletika je jedna osnovna grana sporta, ona je bazičan sport i veoma, veoma treba da bude zastupljena, jer bez atletike nemamo ništa, ni odbojke, ni ništa, odnosno kondicione treninge i sve radimo ovdje. Ovdje radimo od najmlađih cicibana do najstarijih, odnosno seniora, pa čak evo i sa veteranima počinjemo, gdje ćemo ujedno sada uvrsti i školu trčanja, gdje će biti i rekreativan dio uključen za program atletike, znači samo trčanje i posebno rekreacija, posebno je profesionalno ko želi da se bavi. Članovi atletskog kluba Kros učestvovaće u takmičenju prvenstva BiH i RS-a u Krosu. Prvenstvo će biti održano u subotu sa početkom u 12 sati na stadionu Jugović kod Pirometala. Organizatori ovoga velikog sportskog događaja na kojem će učešće uzeti veliki broj sportista su Atletski savezi BiH i Republike Srpske te Atletski klub Brčko. Događaj će biti upriličen u sklopu obilježavanja Dana distrikta. U organizaciji odbojkaškog kluba Invalida Brčko u dvorani Brčanske ekonomske škole održan je tradicionalni turnir u sjedećoj odbojci. Turnir se igra u sklopu obilježavanja godišnjice Brčko distrikta. Tradicionalni revijalni turnir u sjedećoj odbojci okupio je tri ekipe, te se pored domaćina na turniru našla ekipa Drine i Sapni, četvrtoplasirana u Premier ligi Bosne i Hercegovine, i Marsunija iz Slavonskog Broda, ekipa iz samog vrha Hrvatske sjedeće odbojke. Ekipa Feniksa iz Kikinde također se trebala naći na ovom turniru, ali su u posljednji moment morali otkazati svoj nastup. U našoj ekipi neću govoriti iz razloga što evo, brčanska sportska javnost sigurno zna da već drugu godinu takmičimo u najboljoj evropskoj i svjetskoj ligi, Premier ligi Bosne i Hercegovine. Iz redova obje gostujuće ekipe iskazali su riječi hvale i zadovoljstva za nastavak odlične prijateljske saradnje, koja se nastoji podići na još veću razinu. Uvijek nam je drago doći ovdje, pogotovo kod vas, jer znamo imate pristojnu, dobru ekipu, tako da i u sportskom dijelu je uvijek to nama zadovoljstvo s vama odigrati. Dolazimo redovno i na ove turnire i tako i oni kod nas dolaze na naše turnire, tako da imamo izuzetno dobru saradnju sa ovim klubom i ovo nam je jedan od malo bolje pozicioniranih klubova u ovoj našoj ligi takmičenja. Pokrovitelj ovog sportskog događaja ponovo je vlada Brčkog distrikta. Mi smo zaista jako zadovoljni Oki Brčko, koji je premijer ligaš, na koji smo ponosni i evo, tradicionalno svake godine u vrijeme obilježavanja godišnjice naprave jako kvalitetan turnir sa kojim možemo biti i mi zadovoljni u vladi Brčkog distrikta, što nam daje podstrek da u budućem periodu osiguramo im kroz određene programe vladine dodatna sredstva kako bili što bolji i što kvalitetniji. Nakon odigranih utakmica osigurani su i pehari za sve ekipe. Pored toga, nezaobilazno je bilo i prigodno druženje. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i ugodno večer.